Rukometni klub Gračanica Indeks bio je u subotu organizator i domaćin 7. tradicionalnog memorijalnog rukometnog turnira pod nazivom Halid Žunić, a koji se igra u znak sjećanja na legendu gračaničkog rukometa Halida Žunića. Pored domaćina, na turniru su nastupila tri BH premijer ligaša, i to Lokomotiva iz Brčkog, Konjuh iz Živinica i Čelik iz Zenice. U prvoj utakmici Konjuh je pobjedio Lokomotivu sa 32:25. U drugoj utakmici turnira Čelik je sa 31:24 savladao domaćina ekipu Gračanica Indeksa. U utakmici za treće, odnosno četvrto mjesto, Gračanica Indeks je pobjedila Lokomotivu sa 29:27. U finalnoj utakmici 7. memorijala Halid Žunić Konjuh je pobjedio Čelik sa 21:20. Stručni žiri je za najboljeg golmana proglasio Dragana Starčevića iz ekipe Gračanica Indeksa. Za najboljeg igrača je proglašen Emir Ferhatbegović iz Konjuha, a najbolji strijelac sa 15 pogodaka je bio Goran Đurišin iz ekipe Čelika, dok je nagrada za fair play pripala ekipi Lokomotive. Sve nagrade i priznanja uručili su predstavnici rukometnog kluba Gračanica Indeks i načelnik općine Nusret Helić. Na finalnom susretu od aktivnog suđenja oprostili su se Saša Sarajlić i Nermin Šaković, koji su zajedno u paru sudili punih 25 godina i za to vrijeme odsudili pomalo nevjerovatnih 749 utakmica, od čega 23 međunarodne i 5 reprezentativnih. Rukometni klub Gračanica Indeks dan prije memorijala Halid Žunić organizovao je i prvi međunarodni omladinski turnir Gračanica 2010, na kojem su pored domaćina nastupile i odgovarajuće selekcije Crikvenice iz Hrvatske, Konjuha iz Živinica i Teslića. U prvom polufinalnom susretu snage su odmjerile ekipe Gračanica Indeksa i Konjuha, a nakon bolje igre u završnici slavile su Gračanlije sa 27:25. U drugom polufinalnom susretu kadeti iz Crikvenice su ubjedljivo pobijedili Teslić sa 32:18. Susret za treće mjesto odigrale su ekipe Konjuha i Teslića, a na kraju su zasluženo, nakon bolje igre, tokom većeg dijela susreta slavili Živiničani rezultatom 32:28. U finalu su se sastale ekipe Crikvenice i Gračanica Indeksa, a prikazani rukomet je bio na visokom nivou. Na kraju su slavili gosti iz Hrvatske rezultatom 31:26. Još jedan vrhunski događaj kojeg je organizovao rukometni klub Gračanica Indeks. Na ovaj način uprava kluba je pokazala koliko cijeni sport i njegovanje uspomene na vrsne sportaše. I zbog puno čega drugog, ali i zbog organizacije ovih turnira, ljudi iz uprave kluba, prije svih predsjednik Fahir Humić, te Dino Čolić i Nedim Musicu zaslužili da im se igrači i cijela općina oduže za sve ono što čine za gračanički rukomet, a ako ničim drugim, ono punom podrškom na putu povratka i ostanka gračaničkih rukometaša u najjačem BH rukometnom društvu.